أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rahim Hazreti Halifatul Mesih, peti da Allah bude njegov pomagač, je rekao: La ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha. Ovo je znači temelj Allahovog jedinstva. Tevhid znači. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je Allah zabranio vatru onome koji kaže nema drugog Boga osim Allaha, ali da to kaže samo radi toga da bi zadobio Allahovo zadovoljstvo. I onda takvi ljudi znači postaju primaoci Allahovih blagoslova. Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će Allah da zabrani vatru za te ljude, na drugom mjestu je rekao da Allah dželešanuhu će znači da zabrani džehennemsku vatru za njih. I ovo isto učenje je svaki poslanik imao, znači Božje jedinstvo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao jednom: kao najčasnije riječi koje sam ja i poslanici prije mene izgovorili su bile la ilaha illallah vahdehu la šerike leh. Znači on je Allah i nema partnera. I znači ovo je bilo učenje svih poslanika. Nažalost ti ljudi kojima je znači donesena ta poruka su zaboravili tu poruku. Da li to bilo namjerno ili ne, počeli su da pripisuju znači druga Allahu i zaboravili su ispravnu znači poruku njihovog učenja. Mi smo znači blagoslovljeni da nas je Allah dželešanuhu znači blagoslovio da budemo iz umeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem i dao nam je znači savršeno učenje koje totalno je izbacilo širk, to jeste pripisivanje druga Allahu, i naučio nas je Allahovom jedinstvu, znači. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je znači proizveo sve moguće načine da budemo uspješni na ovom i budućem svijetu. Ako ljudi ne prate učenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a govore da znači vjeruju u Allahovo jedinstvo, oni koji prate u stvari ovo obadvoje, koji znači prate učenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem i koji posvjedoče Allahovo jedinstvo samo da bi dobili Allahovo znači milost i zadovoljstvo, su ti ljudi koji će na sudnjem danu dobiti da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njih zastupa. Spomenuto je u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao znači zasluženiji ili najsretniji ljudi iz mog umeta će biti oni koji su iskrenim srcem rekli la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha. Znači ovo su ljudi koji će zaista dobiti tu zaštitu i
ne mogu biti znači koruptiranim materialističkim životom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zadnji i savršeni poslanik kojem je Allah dželešanhu dao da može da zastupa svoje znači ljude, ali ti ljudi koji će poslanik sallallahu alejhi ve sellem zastupati morat će biti znači u vjeri i svom ponašanju savršeni. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je opisao na sljedeći način: kogod znači sa iskrenim srcem kaže la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, nema Boga osim Allaha i Muhammed je njegov poslanik, Allah dželešanuhu će znači da zabrani vatru za te ljude. U drugom hadisu Muhammedu Rasulullah znači poslanik je spomenut i znači ne možemo samo da potvrdimo Allahovo jedinstvo bez toga da ne prihvatimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je znači zadnji i savršeni poslanik. On je taj koji je znači donio i istrijebio širk, učenje donio, a onda je istrijebio širk iz svog naroda. Allah dželešanuhu znači i njegov poslanik je jednostavno dao nam do znanja da su oni toliko odbojni prema tim ljudima koji imaju i malu mrvicu širka u sebi, ali nažalost ovakvi ljudi postoje i među muslimanima koji znači rade ovaj skriveni širk koji je Allah dželešanuhu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači oštro zabranili. Mi smo Ahmedi blagoslovljeni time što smo prihvatili jednog iskrenog slugu poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ovom vremenu koji nam je znači protumačio i rasvijetlio sve islamske učenja i pokazao nam mudrost u njima i on nas je informisao u velikom detalju u vezi la ilaha illallah i također nam je znači pokazao koliki je bio znači časni status poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U vezi ovoga predstavit ću neka znači pisanja na ovu temu od obećanog Mesije alejhi selama koji nam znači zaista prosvijetli ovu temu i kako mi moramo sebe da analiziramo dok prolazimo i shvatamo ovu znači temu. Obećani Mesija alejhi selam je rekao, Allah dželešanuhu je objasnio znači kad je rekao ovaj dan sam vam usavršio vašu religiju i 3 znaka ovoga moraju znači biti ispunjena. Asluha sabeton, prvi znak, znači korijen je vrlo jak. Farrohafe samaje, sljedeći, grane te dostižu do neba. Ti ukulaha, treće, kulahin, to nešto što donosi znači plodove u svako vrijeme. I znači religija islama je jedina koja ispunjava ova sva 3 standarda. U svakom slučaju dok je znači dalje ovo objašnjavao detaljno, obećani Mesija alejhi selam kaže princip vjere u vezi ovoga prvog znači znaka, to jeste korijen da imamo, to jeste naša kelma la ilaha illallah. Ovo se spominje znači mnogo puta u časnom Kur'anu. Allah dželešanuhu znači obećani Mesija kaže na ovo se mogu napisati teme i teme i knjige znači, ali sada ću da ovo spomenem ukratko. Obećani Mesija kaže u drugoj suri, znači sura Al-Bekara, Allah dželešanuhu kaže, prijevod tog ajeta jeste: uistinu u stvaranju nebesa i zemlje i u smjenjivanju noći i dana i u lađama koje plove morem natovarene s onim što donosi korist ljudima i u vodi koju Allah spušta s neba pa time daje život zemlji nakon njene smrti i na njoj rasprostire sve vrste životinja i u promjeni vjetrova i oblacima koji su podčinjeni između neba i zemlje. Doista su znakovi
za ljude koji shvataju. Ovdje Allah dželešanu nam pokazuje znači zakon prirode. On dokazuje istinitost znači od la ilahe illallah kroz znači zakon prirode. I ovdje vidimo kroz ovaj ajet da jednostavno postoji stvoritelj ovog svijeta koji je savršen i koji je jedan, koji nema partnera i koji reguliše znači sve što je stvoreno i taj koji šalje poslanike na ovaj svijet. Tako da sva njegova stvorenja i sistem univerzuma znači nam pokazuje da ovaj svijet i stvorenje nije došlo samo od sebe, da postoji gospodar, stvoritelj koji ima sve ove atribute i koji je sve stvorio i taj koji je milostiv, koji je svemogući, koji nema partnera, znači on je vječan i zauvijek, onaj koji reguliše sve po svojoj volji, onaj koji posjeduje sve savršene atribute, onaj koji šalje objavu ljudima. Znači, la ilaha illallah nije samo da to nam podstakne na jednog Boga, već da je znači naš gospodar jedan koji je oduvijek i koji je zauvijek. On je stvoritelj svega. I da cijeli univerzum znači se prema njegovoj volji opstaje. Moramo se okrenuti prema njemu za sve naše potrebe. Kada osoba postigne znači ovaj dio vjere u sebi, ovo je znači poznat kao savršena vjera koja je slobodna idolopoklonstva. Ovo je znači vjera koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ako osoba vjeruje u kelimu la ilaha sa punom iskrenošću, onda džehennemska vatra je zabranjena za takve osobe. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori što se tiče traženja pomoći. Zapamtite da samo Allah dželešanhu jedino on se pita za pomoć. Allah dželešanhu znači je jedino savršenstvo od kojega mi trebamo da tražimo pomoć. Niko drugi nema znači tu moć da nam pomogne. Ovo je šta časni Kur'an nas podstiče. Allah dželešanhu kaže jake nabudva i jake nastain. Jedino njega obožavamo i jedino od tebe tražimo pomoć. Znači prijevod. Allah kaže njegove atributi su Rab, to jeste gospodar, samilosni, svemilosni, gospodar znači sudnjeg dana. Da se znači poslije tih atributa naučio da kažemo jedino njega obožavamo i jedino od njega tražimo znači pomoć. Jake nabudve i jake nestain. Da bi znači obožavali Allaha moramo tražiti od njega pomoć. Drugačije ne možemo ga obožavati. Znači da tražimo od nekoga pomoć je jedino to Allahu dželešanhu pripada. Znači ne trebamo nikoga, nikako stvorenje pitati za pomoć osim Allaha dželešanhu. Allah je dželešanhu dao jedan mali dio svojim znači izabranim ljudima i da možemo znači dobiti pomoć kroz njihove molitve za nas. U smislu da i Allah dželešanu primi njihove molitve. Mi ne trebamo da znači izmišljamo neke novotarije prema svom izmišljanju. Mi trebamo da se ponašamo prema Allahovim naredbama i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, nema znači Boga osim Allaha i Muhammed je njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Prvi dio ovoga znači nam postiče da jedino Allah je znači naš voljeni i jedini koji je znači dostojan obožavanja. Drugi dio je znači u vezi poslanstva poslanika sallallahu alejhi ve sellem Muhameda.
Obećani Mesija alejhi selam kaže od početka, znači kad se osoba rodi od rođenja do dana kada napusti ovaj svijet, Allah Đelešanuhu uvijek znači tim svojim objavama šalje obožavanje jednog gospodara, a ne da se čovjek obožava ili neka druga stvorenja. Znači da se uspostavi obožavanje Allaha. Znači njihova misija je bila da učine la ilaha illallah, da znači bude primjer na zemlji, da znači svijetli na zemlji kao što to svijetli na nebu. Najbolji od njih je bio taj koji je znači prosvjetlio i pokazao znači kroz razum i dokaze obožavanje nečega drugog osim Allaha i on je znači svjetlo pokazao la ilaha illallah narodu, la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Prvo je znači da dokazao greške toga pogrešnog vjerovanja i onda je pozvao ljude i rekao pogledajte da nema znači drugog Boga osim Allaha. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao Ebu Sufjana, zar istinitost od la ilaha illallah nije kao tebe dostigla? On mu je odgovorio, ja sam sad potpuno shvatio da postoji bilo koji drugi Bog osim Allaha, on bi došao u našu pomoć, znači. Mi smo stavili 360 znači idola oko Kabe, znači i bar neki da su mogli, pomogli bi nam. Obećan Mesija alejhi selam kaže, zaista učenje časnog Kur'ana, da grijesi se znači opraštaju potvrđivanjem la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Ovo je zaista tačno i ovo je zaista istina da su grijesi kroz ovo otklonjeni. Oni koji vjeruju u Allaha i koji mu ne pripisuju druga i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem izabrani poslanik i da ga je poslao znači taj isti stvoritelj, onda ovi ljudi će da na taj način u ovoj vjeri ako umru postići spas. Nema spasa ako mi mislimo da se neko zbog nas ubio. Nema spasa ni u čijoj smrti, znači, i neko ako govori da je umro radi nas, znači u tome nema spasa. Jedini spas jeste da se izjavi islamska kelima, znači, i oni koji misle da preko kelime ne mogu da postignu spas, to je pogrešno, jer tu mi znači vjerujemo u jednog gospodara koji nema partnera i ne samo da mi to izjavimo, već mi zaista vjerujemo u Allaha koji nema druga, koji sve posjeduje, koji znači šalje poslanike ili koji je poslao Muhameda izabranika sallallahu alejhi ve sellem, koji je donio takvu poruku da jednostavno je uspostavio Allahovo jedinstvo. On je znači odstranio sav mrak sa ovoga ili znači prosvjetlio je tamu ovoga svijeta i Allahova znači jedinstvo se svukuda raširilo i moramo da shvatimo znači šta je realnost riječi la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. To je zaista počinje da nam otvara kao džennet na ovom svijetu ove riječi. Značenje la ilaha illallah u arapskom znači leksikonu nam objašnjava da ne postoji niko za koji mi žudimo ili volimo ili obožavamo ili slušamo osim Allaha. Kada znači ovo osoba postigne, onda njegov život postaje kao džennet i znači način za njihov oprost na ovom svijetu
se pokazuje kako im je oprošteno. Onda dok je objašnjavao još la ilaha illallah, obećani Mesija alaih salam kaže: Allah je nama dao mnoge naredbe u časnom Kur'anu. Neke znači te naredbe ljudi ne mogu da ispune, na primjer hadž. Ljudi koji nisu dovoljno obezbijeđeni i nemaju novca ne mogu ići na hadž. I ovo je znači za one ljude koji imaju sredstva da ga urade. Nije farz za sve ljude. Također za hadž je ako je osoba nije u opasnosti da putuje, i to je znači preduslov hadža. Slično, osoba mora da znači se pobrine da njegova porodica, oni u kojima se oni staraju, budu podmireni dok su oni na hadžu. Ne može neko otići na hadž, a ostaviti svoju porodicu da gladuje. Isto je za zekat. Zekat plaćaju ljudi koji su imućni i koji mogu. Na primjer, nekad i u namazu imamo promjenu. Ako osoba putuje, ako imaju još ti neki uslovi, tada se namazi skraćuju ili se mogu isto da se zajedno klanjaju neki namazi. Ali jedna stvar koja se ne mijenja u islamu jeste la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. To je znači uvijek isto. Taj tevhid koji se nalazi u kelimi znači je zauvijek isti. Osoba koja ne klanja onda narušava taj tevhid. Ne može znači ispuniti dužnosti svoje prema la ilaha illallah. Ako to ne radi, znači osoba kada kaže la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, njihova znači ove riječi će biti istinite i zaista korisne kada ta osoba kaže da nema nikog za kim oni žude, koga vole, koga obožavaju, osim Allaha dželešanuhu. I ovo je znači uslov za vjeru. Nije samo dovoljno to reći la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha. Mora osoba znači da ispunjava Allahova naređenja kroz svoja djela. Znači moraju da ga obožavaju, moraju da ispunjavaju dužnosti prema Allahovim stvorenjima. Ovo su znači naređenja Allaha dželešanuhu i moramo da ih ispunimo. Jedino tada osoba će da zaista bude ta koja ispunjava la ilaha illallah. Obećani Mesija alaih salam je rekao: kada osoba postigne ovo u sebi, kada oni svojom vjerovanjem i vjerom i djelima ovo pokažu i ispunjavaju, onda to je odlična stvar i te osobe ne mogu da budu smatrane neispravnim. Sva materialistička žudnja znači u njima nestaje i njima je znači kada kažu la ilaha illallah sve drugo im nije važno, jedino oni idu i žude prema Allahu dželešanuhu. I znači la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah ovo jedno uz drugo ide gdje osobe obožavaju Allaha dželešanuhu, ali također rade i djela koja je znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je došao, on je bio poslat da pokaže primjer ljudima i znači on je posjedovao sve atribute i sve karakteristike poslanika koji su znači prije njega došli i on je u potpunosti shvatio koja je poruka la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. I on je to sve ispunio i pokazao nam u detaljno. On je naš savršeni znači primjer i on je znači zaista praktikovao la ilaha illallah u najpraktičnijoj, najodličnijoj formi. Obećani Mesija alaih salam kaže: obične zakletve ili nešto tako nema nama nikakve koristi dok te osobe ne odbace
svoj ego i arogantnosti, koji sve ispunjavaju sa jednom poslušnom ljubavi i istrajnosti i iskrenosti, znači prema toj osobi kojoj su oni dali zakletvu. Znači tada taj zakletva postaje od neke koristi. Znači obećani Mesija alejhi selam kaže, oni koji su znači rekli la ilaha illallah Muhammed Rasulullah nisu bili znači poslušni poslaniku i ispunjavali Allahova naređenja, to nije imalo nikakve znači koristi od njih. Ako sljedbenik znači ne uspostavi vezu sa tim koga slijedi, onda od te veza nema nikakve koristi. Osobe trebaju znači da razmišljaju od svome danu od jutra do noći i da nekako se kao preispitaju koje oni znači stepene la ilaha illallah u toku tog dana ispunjavaju. Obećani Mesija alejhi selam kaže, moja svrha nije u tome da kažem da muslimani postanu lijeni, da prouče kelmu i onda ulijene se. Islam ne čini to da niko postane lijen. Prema islamu trebamo da budemo uvijek radnici, ali ja ne dozvoljavam da to bude da se nema vremena da se ispunjavaju dužnosti prema Bogu. Iako ljudi znači prouče la ilaha illallah, oni su više predati za ovo svjetski znači život. Ako vi želite znači da radite svoje biznise i sve to u redu je, ali budite također predani vjeri, jer ako se predate totalno svojim poslovima i to postaje kao da obožavate to. Znači kada je vrijeme da se klanja, ostavite sve i radite svoj namaz, klanjajte svoj namaz, znači morate dati prednost vjeri. I ovo je također u našoj zakletvi da mi ćemo dati prednost vjeri iznad svega ovosvjetskog. Nemojte dozvoliti da ovaj svijet postane vaš znači objektiv ili cilj. Cilj je vaša vjera. Pogledajte ashabe u najgorim vremenima, oni su uvijek bili predani Allahu dželešanuhu. I kada razmislimo kroz šta su oni prolazili, oni se nikada nisu okrenuli od Allaha dželešanuhu, nikada nisu propustili svoje namaze, uvijek su znači tome bili predani. Ali sada muslimani održavaju velike govore o kelmi, imaju neke skupove, znači kako muslimani da trebaju da se odnaprijede, a zaboravljaju oni na Allaha dželešanu. Kako onda da kada ste toliko materialistični da budete uspješni, da koristite znači ime musliman, kada vi sve to radite radi ovosvjetskog napretka. La ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha. Te riječi znači moraju da prosvijetli čitavo naše biće islamom. Ako želite da budete uspješni, onda shvatite koja je svrha la ilaha illallah, da je Allah dželešanuhu glavni naš cilj. Obećani Mesija alejhi selam kaže, mnogo puta sam rekao da vi ne možete samo da slavite što ste muslimani i da proučite kelmu. Oni koji proučavaju Kur'an su vrlo svjesni da Allah dželešanuhu ne želi samo riječi. Niti da ljudi se mijenjaju samo radi nekih običnih riječi. Praktični primjer se mora pokazati. Znači verbalne riječi ništa ne donose, ništa ne može se znači postići dok ljudi praktično se ne reformišu. Znači Jevreji su bili samo ostali na tome na riječima. Znači oni bi samo riječi ponavljali, a nikakvih dijela. Njihova srca su znači bila
puna zlih namjera. I ovo je znači razlog zašto Allah dželešanuhu je poslao mnoge poteškoće na njih do te mjere da su postali kao svinje i majmuni. I ako ljudi ne znači razmisle u vezi ovoga, da li su oni i dalje vjerovali u Tevrat, da li su vjerovali u poslanike, naravna stvar da jesu, ali Allah dželešanuhu više nije bio znači zadovoljan samo njihovim riječima. Kada njihova djela nisu išla uz to više, oni samo znači govore riječi, ali srca su bila na drugoj strani. Obećani Mesija dalje kaže, zapamtite da ako osoba govori da je Allah jedan i da nema znači partnera i vjeruje u Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i druge znači uslove vjere, ali ako su ovo samo u njihovim riječima, a srca ne ispunjavaju te riječi, onda to su samo riječi i to ne može biti dovoljno. Iz vašeg srca mora glas znači da potekne. Kada vaše srce povjeruje, onda vi ćete da dobijete spas. Do tada ništa drugo ne može da bude postignuto. Šta znači da vi praktično ovo uspostavite? To jeste da se vi pridržavate Allahovih naređenja iz časnog Kur'ana. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ja iskreno govorim da kada sve znači odbacite i samo se okrenete prema Allahu dželešanuhu, tada vi možete da budete uspješni. Morate znači da date praktično da prednost svojoj vjeri iznad svega drugog. Zapamtite, ljudi mogu da prevare druge ljude. I ljudi mogu znači da budu prevareni od drugih ljudi gledajući u ljude koji klanjaju 5 dnevnih namaza, ljudi koji dolaze znači klanjaju na file i koji govore da su redovni u džami i tako slično. I ako te osobe udjeljuju, ti ljudi mogu znači reći ovo je kao dobra osoba, vjernik. Ljudi mogu biti prevareni, ali Allah dželešanuhu ne može. Znači, Allah dželešanuhu zna koliko smo mi iskreni u svemu tome. Iskrenost je da kada mi zaista sve radimo samo radi Allaha dželešanuhu. Obećani Mesija alejhi selam kaže, dobro, razmislite o tome što svaki dan učite, znači kelmu, da vi vjerujete u Allaha dželešanuhu, da ga obožavate, da ništa drugo znači nema bolje od Allaha dželešanuhu. Obećani Mesija kaže, ilah znači voljeni, znači to je naš onaj zadnji cilj obožavanja. Obožavamo onoga koji je nama najdraži, nekoga koga mi najviše volimo. On je znači jedini kojega mi trebamo da obožavamo. Znači ilah znači voljeni i to je znači sve što mi želimo znači kao muslimani da postignemo. Pošto ne možemo sve da zapamtimo iz časnog Kur'ana, znači ova kelma nam je data kao jedna suština, jedna svrha naše religije. Znači svrha la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha, to uvijek da bude na našem znači dijelu. On je znači, Allah je taj koji je naš cilj i dok mi to ne postignemo da je to naš cilj, onda mi ne možemo biti spašeni. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kogod iskreno kaže nema Boga osim Allaha, a ta osoba ide u dženet. Dok je ovo objašnjavao, obećani Mesija kaže da ljudi mogu biti prevareni. Ako ljudi samo onako ko papagaji ponavljaju te riječi. Ako je to sve što oni rade, onda sve ostala djela su
beskorisna. U stvari ako osoba samo šta treba da bi došao do dženeta jeste te riječi i da samo kaže da nema drugog Boga osim Allaha, a sva ostala praktična djela zanemari, onda koja je potreba svih naređenja koja se nalaze u časnom Kur'anu. Znači, Bože sačuvaj da u tom smislu šerijet je bespotreban. Ne, to nije tačno. Znači, realnost toga jeste, ove riječi ulaze u srce osobe, znači, kada to uđe u srce čovjeka ili osobe, tada to srce ispunjava djela koja su potrebna i tako ta osoba odlazi u dženet. Znači, realnost ili značenje la ilaha illallah jeste da ne samo kada premine ta osoba će da doživi te riječi. Na ovom svijetu, kada ih zaista te riječi usvoji, osoba osjeća dženet. Uvaženi Mesih alejhi selam je rekao, Allah dželšanuhu ne samo da se povezuje za nečije riječi, nego za srce. To znači oni koji znaju šta je značenje, ali sa svojim srcima prihvate to značenje, znači kelme, onda jednostavno njihova srca postanu takva koja ulaze u dženet. Znači, kada zaista osoba prisvoji ili usvoji ovo, onda toj osobi je jedino Allah drag i jedino vole Allaha dželešanuhu, nikoga drugog ne obožavaju. Znači, niko ne postoji ni na skriveni način da bi oni obožavali ili voljeli. S njima je jedino Allah dželešanuhu i njegovo zadovoljstvo na prvom mjestu. I znači, ljudi potpuno vjeruju u la ilaha illallah na ovakav način kada to sve postignu. Onda obećani Mesih alejhi selam kaže, vrlo je jasno kada osoba u svom srcu nema nikoga drugog osim Allaha dželešanuhu, da njih ništa ne može rastužiti ili poremetiti. Ako osoba shvati da svaki bol sve je također radi Allaha dželešanuhu, onda ništa ih ne može znači učiniti tužnim. Oni znači ne brinu se ni radi čega. Oni znaju da je Allah dželešanuhu njihov prijatelj. I znači Allah tada da smiraj njihovim srcima. Ako je svrha osobe da znači postane bliska sa Allahom, a ne ovaj svijet, onda te osobe nemaju ni radi čega da se brinu. I ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem su znači ovo shvatili. I ashabi su ovo shvatili, zbog toga su oni, Allah je učinio da budu naši primjeri. Obećani Mesih alejhi selam kaže, nemojte misliti da je dovoljno da vi kažete mi nismo idolopoklonici. Obećani Mesih alejhi selam kaže, nije to dovoljno. I nije dovoljno reći ja obožavam Allaha jedino. Obećani Mesih alejhi selam kaže, razmislite dobro da ako vi se držite da ne obožavate idole, to nije znači nešto veliko. Znači samo da se ne okrećemo prema idolima ili ljudima, to nije znači kao kraj tog idolopoklonstva. Ima mnogi drugi stvari kroz koje možemo znači da budemo idolopoklonici. Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže da, na primjer, kao nešto ko požuda ili nešto što je to samo radi vas i to se smatra da obožavate to u smislu. Znači, te neke žudnje koje osobe imaju, to postane kao obožavanje tih osoba. To jeste kada to ima veći, znači obuzima njihov život više nego da misli na Allaha i njegovo obožavanje. Obećani Mesih alejhi selam kaže, kogod znači se preda svojim žudnjama i znači ko što kaže umire za njima da bi ih ispunio ili slično,
To su isto kao idolopoklonici. Kada kažemo la ilaha illallah, ne samo da mi znači neke materijalne načine obožavanja prema nečemu što je materijalno, bilo šta, znači ne mora imati oblik, bilo šta što nas odvodi od Allaha dželešanu, to može da postane obožavanje. Znači bilo šta što mi usporedimo uz nešto što ide uz obožavanje Allaha dželešanu, to nas odvodi na drugu stranu. Obećani mesija dalje nastavlja. Moramo znači razumjeti da sve forme od obožavanja, kada usvojimo la ilaha illallah, to znači ih negira i mi tad trebamo znači da obožavamo Allaha dželešanhu samo. Ništa drugo, znači da li to nešto bilo iznutra nas, a izvan nas, materijalno, nematerijalno, sve ostalo se odbacuje i samo se okreće znači prema Allahu dželešanhu. Znači da li to bili skriveni idoli u našim srcima koje niko ne zna za to ili otvoreno nešto, to se sve treba da ostavi. Osoba koja se samo znači oslana na to, na nešto što ta osoba ima ili u čemu je spretna i samo je to kao vjeruje u to da kao svoj taj uspjeh, i to je forma znači idolopoklonstva i uništava te ljude iznutra. Znači materialistični znači idoli, njih je lahko odbaciti, nešto što vidimo. Hiljada ljudi tu su odbacili te fizičke idole. Ovi ljudi, znači i ovoj zemlji, obećani mesija kaže, koji su postali muslimani, oni su nekada bili hindusi, oni su obožavali idole. Mnogi hindusi znači odbacuju idole također, ali oni nemaju koncept, znači mnogi ljudi, ovi hindusi koji su prešli na islam, oni su znači odbacili idole, ili neki koji nisu prešli na islam, oni odbacuju fizičke te idole, ali to ne znači da oni znaju šta je Allahovo jedinstvo. Ali hiljadama znači idola ljudi zadrže u sebe. I oni koji su znači filozoferi i mnogi znači intelektualci, oni znači u njihovim srcima zadržavaju neke idole, kao kada su ponosni, koliko su pametni, koliko znaju, koliko imaju znanja. To postaje znači njihovi idoli koji oni ne odbace od sebe. Obećani mesija alejhi selam kaže, istina je da bez Allahove pomoći ti ljudi ne mogu se otarostiti takvih idola. Znači Allah dželešanu jedino i može riješiti toga. Ti ljudi koji znači ne odbace iz svojih srca to, i ti ljudi koji nisu od pomoći Allahovim stvorenjima, oni znači nisu uspješni u tome. Mnogim hiljadama možete naći koji su smatrani učenjacima i teolozima i slično, ali oni imaju isto to u svojim srcima. I jednostavno zaboravili su na istinsko značenje la ilaha illallah. To istinsko je kada ti ljudi odbace sve moguće forme idola. Prava hrabrost i prava moć jeste kada osoba odbaci sve forme idolopoklonstva i kada ti ljudi znači su predani ispunjavanju svojih dužnosti. I znači idoli koji su isto u srcima, koji mogu biti idoli mržnja jednim prema drugima, koja ih postakne na to da se bore jedni protiv drugih i da znači nekada isto tako kada ljudi ne daju prava nad svojim braćom i znači nisu ispravni prema njima. I to se na dnevnoj bazi znači dešava među ljudima. I ljudi toliko se oslanjaju na materializam, zaboravljaju na Allaha dželešanuhu.
Obećani Mesija alejhi selam dalje govori nekoliko ljudi je, vrlo je malo tih koji razume zaista šta je jedinstvo Allaha dželešanuhu. Ljudi lahko kažu da su muslimani i prouče kelmu, ali nažalost je to što oni samo misle ako prouče kelmu da su završili. Znači, ja kažem sa punim znači istinom da ako osoba zaista spozna i razumi šta je kelma i usvoji je, onda veliki progres ta osoba može da doživi i da bude svjedok Allahove moći i pomoći. Obećani Mesija kaže, ja nisam osoba koja samo vama prepričava priče i da sam ja samo eto tu, ja vama govorim tu poruku koju mi je Allah dželešanuhu dao da vam je kaže. I meni ne interesuje da li će to biti prihvaćeno ili ne. Vi ćete biti znači odgovorni za to. Moja znači dužnost jeste da vam to prenesem. Ljudi koji su znači ušli u moju zajednicu i oni koji potvrde znači da vjeruju u Allah dželešanuhu, ali ne daju prava svom bratu muslimanu i radi znači u druge stvari, onda jer vjerovati u Allahovo jedinstvo tada znači osoba mora da prođe kroz ogromnu transformaciju. Allah dželešanu voli te ljude koji znači tako se promijene. Znači nikakvi doli, mržnja, ništa u njima se ne može pojaviti. I osoba tada znači sve idole, arogantnosti i svega iz sebe izbaci. Znači sve te negativne karakteristike koje mogu da postaknu idoli unutra osobe, ta osoba to sve odbaci. I kada to se desi, onda oni imaju istinito shvatanje i praktikovanje la ilaha illallah. Znači, toko ovog Ramazana svi mi trebamo znači da pokušamo da ostranimo sve ove idole. Da zaista možemo mi onda da shvatimo šta je la ilaha illallah. Obećani Mesija alejhi selam kaže da ovo je znači činjenica da nemamo koristi da kažemo da je Bog jedan i nema partnera. Moramo da se potpuno tome predamo. Ne može osoba imati koristi od ovih riječi ako ga nešto iznervira i postane ljutiti i preda se tome. Znači moramo da budemo uvijek svjesni da dok svega se toga ne otarosimo da mi ne možemo postati istinski vjernici. Dobro razmislite o mojim riječima i praktikujte ih. Znači kelma znači da prepoznamo Allaha dželešanuhu kao jednog jedinog koji je dovoljan ili vrijedan da se obožava. Voljeni naš, znači on je naš cilj. I kada ljudi odbace sve znači zla iz sebe i izbace sve idole koji mogu biti prisutni u srcima, onda će to postići. Da Allah dželešanuhu nam pomogne da mi znači kroz naše napore i dove ovo otklanimo u mjesecu, kroz ovaj mjesec Ramazan. Da Allah sačuva sa bilo čega što može biti smatrano kao širk i da Allah nam znači odstrani sve idole iz nas. Da Allah dželešanuhu postane jedini naš cilj zbog čega mi znači obožavamo i da on je naš voljeni, da zaista shvatimo šta je istina riječi la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah i da su to najljepše riječi i praktični primjer znači za nas koji nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem predstavio. Sve ovo je moguće samo sa Allahovim blagoslovom.
Da bi dobili Allahov blagoslov moramo znači da se trudimo. U zadnjih 10 dana Ramazana ljudi često govore u vezi Lejletul Kadar noći. Kako god, osoba jedino može iskusiti tu Lejletul Kadar kada oni transformišu svaku svoju riječ i svoje djelo prema Allahovim naređenjima u časnom Kur'anu. Znači, uvijek morate se prema tome ponašati i da ovo bude glavni dio vašeg života. I to je na koji način ćete postići Lejletul Kadar. Kad neko kaže da je neko vidio svjetlost ili miris ili nešto da ga je kao podstaklo da je doživio tu Lejletul Kadar. Ovo su vrlo kratki znakovi. Pravi znak kada vi zaista osjetite da ste doživjeli Lejletul Kadar, kada promjena u vašem srcu dođe. Neki džemati su kao organizovali 3 dana molitve i kao da to postignu što sam naveo. Halifatul Mesih kaže ako su zaista to uradili sa tim nijetom, a onda posle ta 3 dana da se vrate svojim normalnom životu i zaborave na istinitu tu poruku kelime i da zaborave da Allah dželešanuhu je vrlo, znači on sve zna koje je stanje našeg srca i svega i našeg nijeta, ništa znači ne ostaje skriveno od Allah dželešanuhu. Znači to neće biti od koristi. Ako ove dane posvetujete da znači jedino radi Allaha dželešanuhu da se molite, ali da to postane jedan znači primjer za ostatak vašeg života, onda Allah dželešanuhu će zaista da vam pomogne i Allah dželešanuhu će zaista da odmakne sve ono što naši protivnici nas znači terete s tim. I kad mi postanemo zaista predani jedino Allahu dželešanuhu, onda to će da bude naš uspjeh. Znači moramo da kroz individualnu promjenjivanje, revoluciju, znači reformaciju, da taj uspjeh će znači da dođe. Ne možemo misliti da znači nakon 3 dana od organizovanog molitve da mislimo da ako se to ne ispuni, na primjer da to nije to. Allah dželešanuhu je obećano Mesiju alejhi selam da će da podari mu pobjedu poslije nekog vremena. Zaista ako mi donesemo revolucionarne promjene u sebi i obožavamo Allaha dželešanuhu samo i ako je on zaista jedini naš voljeni, jedini naš cilj, onda onaj pravi duh la ilaha illallah će da bude ispunjen. Znači ako mi damo prednost našoj ljubavi prema Allahu dželešanuhu, a ne prema svijetu, onda mi možemo ubrzati da se ova promjena donese. Allah uopšte nije, znači, ne ovisi o nama ili o bilo kojim našim ponašanju. Mi moramo, znači, da damo zakletvu da ćemo mi potpuno se promijeniti. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: zadnjih 10 dana Ramazana su kada mi tražimo zaštitu od džehennemske vatre. Isto kao što smo spominjali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da onaj koji iskreno kaže kelmu la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah da je zaštićen od džehennemske vatre također. I znači svi ovi aspekti nam govore da osoba se mora praktično promijeniti. Obećani Mesija alejhi selam je ovo također spomenuo i detaljno sam naveo
da samo ponavljamo riječi la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, a ne praktično se pridržavati, to nema koristi. Znači da bi imali sve koristi od ovih 10 dana Ramazana i da postignemo Lejletul Kadar noć, mi moramo o sebi obrinuti da znači la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah znači odzvanja kroz naša srca i naša djela. Mi moramo znači prema svakom djelu da ovo bude refleksija toga. Da Allah dželešanuhu nam podari da mi živimo svoj život prema ovoj poruci i molite se za cijeli svijet da Allah dželešanuhu podari uspjeh i istrajnost i da Allah nam znači podari svoju milost na čovječanstvo. दुनिया के अमूमी अमन व इस्तेकाम के लिए भी दुआ करते रहें। अल्लाह ताला इंसानियत पर रहम और फजल फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر